uz moju bih, dalje je bliže. Dobar dan, poštovani gledaoci i slušaoci radija Otvorena mreža. Zastupnički dom Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine danas bi trebao da se izjasni da li je saglasan da Federacija BiH bude garant Elektroprivredi Bosne i Hercegovine za kreditno zaduženje kod Izvozno-uvozne banke Kine, a za projekat izgradnje bloka termoelektrane Tuzla. Zastupnička rasprava o tome počela je 28. februara na prvoj redovnoj sjednici u novom mandatu Doma naroda. Tada je bilo različitih mišljenja oko toga treba li država biti garant kreditnom zaduženju od 200 milijardi i 200 miliona maraka. Iz Evropske energetske zajednice poručuju zastupnicima da projekat zaustave. Tvrde da je garancija na kredit koju Federacija Bosne i Hercegovine treba dati u stvari nedozvoljena državna pomoć. I prema zakonima ove zemlje i prema legislativi Evropske unije utvrdilo da ne postoje elementi državne pomoći u ovom projektu. Takva investicija, velika investicija, naravno mora biti formalno čista. I to je važno za legitimitet te investicije, za to da Bosna i Hercegovina nema u buduće neke senke iznad sebe zbog nepoštovanja propisa. Anika Kešelj novi je vršilac dužnosti glavnog tužioca kantonalnog tužilaštva u Sarajevu. Njoj je na današnjoj sjednici imenovalo Visoko sudsko tužilačko vijeće. Kešelj je do sada bila zamjenica Dalide Burzić, koja je imenovana za sutkinju suda Bosne i Hercegovine. Za tužiteljicu kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo Kešelj je imenovana u septembru 2003. godine. Odlukom Visokog sudskog i tužilačkog vijeća u maju 2015. imenovana je za zamjenicu Dalide Burzić. Ona će ostati na poziciji VD glavne tužiteljice sve do izbora novog glavnog kantonalnog tužioca u Sarajevu. Merhunisa Dedić, koja je otjela novorođeno dijete porodici u Hadžićima, danas je u Općinskom sudu u Sarajevu osuđena na 2 godine i 6 mjeseci zatvora. Dedić je osuđena zbog 3 krivična djela, i to oduzimanje djeteta u pokušaju, oduzimanje djeteta i krivotvorenje isprave. Merhunisi Dedić je suđena u Općinskom sudu u Sarajevu, kojoj je nakon izricanja presude produžio mjere pritvora. 27-godišnja Dedić ranije se izjasnila da nije kriva. Ona je 5. jula prošle godine u Hadžićima kod Sarajeva otela novorođenče. Pronađena je s otetom bebom istog dana u hotelu Ferijalac u sarajevskom naselju Marin Dvor nakon opsežne policijske potrage. Pripadnici SIPE jučer su širom Bosne i Hercegovine sproveli veliku akciju pod nazivom Zlatni karat. Cilj akcije je presjecanje i sprečavanje krijumčarenja nakita od zlata i srebra. Uhapšeno je 7 osoba koje će biti predati postupajućem tužitelju. Izvršeni su pretresi na 54 lokacije na području Sarajeva, Tuzle, Gračanice, Živinica, Tešnja, Magleja, Cazina, Bihaća, Konjica i Kladnja. U zajedničkoj akciji učestvovali su pripadnici Agencije za istrage i zaštitu, MUPA Republike Srpske, FUPA i Brčko distrikta, Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine te Poreske uprave entiteta i Brčko distrikta. Građani Banja Luke i sinoć su se okupili ispred hrama Hrista Spasitelja, gdje su 346. dan zaredom zapalili svijeće i odali počast Davidu Dragičeviću. Okupljanje je proteklo mirno. U utorak 12. marta na novom groblju u Banja Luci obavit će se ekshumacija Davidovog tijela, a njegovi posmrtni ostaci bit će prevezeni u Austriju. On će 15. marta biti sahranjen u mjestu Wiener Neustadt, prebivalištu njegove majke Suzane Radanović. Za nekoliko dana, tačnije 18. marta, navršava se godina dana od kako je David Dragičević nestao u Banja Luci. Njegovo beživotno tijelo pronađeno je 24. marta. Još jedan sastanak Milorada Dodika, Dragana Čovića i Bakira Izetbegovića protekao je bez konkretnog dogovora. Lideri SNSD-a, HDZ-a i SDA još uvijek nemaju rješenje za formiranje vlasti na državnom i federalnom nivou, a bez ucjena o imenovanju mandatara za sastav vijeća ministara BiH. Dodik ne odustaje od Zorana Tegeltije, dok Izetbegović nije spreman podržati nekoga ko ne želi pristupiti NATO savezu. Ipak, trojica lidera optimistični su da će do dogovora doći u skorije vrijeme. Jedan papir da proizvedemo sa nekim principima djelovanja u ovome mandatu koji bi omogućili imenovanje mandatara za vijeće ministara. Mislim da ćemo takav papir imati
u prijedlogu do kraja ove sedmice. Republika Srpska je jednostavno rekla i vlast i opozicija da, da ljudi iz Republike Srpske treba da promovišu i da se bore za vojnu neutralnost. To je današnja naša zvanična politika. Kao što je činjenica da i HDZ i SDA i svi u federaciji jednostavno misle da to treba da se kreće ka NATO. A članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine usaglasili su da građani Bosne i Hercegovine dobiju 80% jeftinije cijene roaminga u regionu. Predsjedništvo je zadužilo Vijeće ministara da u roku od 7 dana dostavi prijedlog sporazuma o smanjenju cijena usluga roaminga u javnim mrežama mobilne komunikacije u zemljama Zapadnog Balkana. Predsjedništvo bi trebalo potpisati sporazum na drugom digitalnom samitu Zapadnog Balkana koji će se održati u Beogradu 4. i 5. aprila. To znači da će Bosna i Hercegovina i zemlje regiona za 2 godine biti u poziciji roaminga kao što je to danas u zemljama Europske unije. Povodom Međunarodnog dana žena koji se obilježava sutra 8. marta u zgradi Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine upriličena je konferencija pod nazivom Vremeplov. Bile smo, jesmo i bit ćemo. Skup organizuju Westminster fondacija sa demokraciju u Bosni i Hercegovini u saradnji sa Agencijom za ravnopravnost spolova i Ministarstvom za ljudska prava i izbjeglice. Cilj konferencije je isticanje uspjeha svih žena u Bosni i Hercegovini iz prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Želimo pokazati da ustrajnost u BiH može da nas usmjeri prema budućnosti koja pripada svima nama i da dijelimo odgovornost da naše društvo bude jednako za sve, poručile su žene. Mi smo se odlučili iskoristiti upravo ovaj simboličan dan, dakle kada su žene kroz historiju borile se za jednaka prava i za kao i muškarci, pravo na rad, pravo na obrazovanje, zapravo jednaka zakonska prava. Ja sam mislila da je to problem možda samo naše države ili naše regije, ali kada sam otišla u Njemačku shvatila sam da je to globalni problem. I nakon rada i u Kini i u Sjedinjenim Američkim Državama uvijek sam bila jedina djevojka u timu, tako da od 40 nas na primjer, tako da to zaista nije problem samo naše države i naše regije. Nastavlja se trend proljetnih temperatura. Ipak, zbog olujnog vjetra u našoj zemlji na snazi je žuti meteo alarm. Toliko u vijestima. Hvala na pažnji i ugodan ostatak dana.